Poštovani gledalci, dobro večer. Pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Kiša i dalje pada, to je informacija koju sam dobila pred početak emisije, ali ono što raduje da nas već od srede očekuje bolje vreme i da nećemo imati ovoliku kišu, mada ovo dobro dođe, kažu poljoprivredni stručnjaci za useve, opet dobro za useve. Naravno i u ovoj hronici presek vikenda za nama, pričat ćemo i o sportu, najavit ćemo mnogo kulturnih dešavanja, mnogo toga i pozorište ima dve predstave na svom repertuaru, jedno lepo otvaranje izložbe u galeriji Čedomir Krstić. Naravno, to su i one važne informacije koje idu negde na početku svih informativnih emisija. Ponovo prohodom put Temska Topli do informacije koju smo dobili iz javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Pričat ćemo i o pripremama za predstojeće izbore na svim nivoima, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Počinjemo vestima dana. Poznata potencijalna lokacija doma za starije u Pirotu. Gradski odbor SPS-a predao izbornu listu Gradskoj izbornoj komisiji. U 25. kolu Prve lige Srbije Radnički poražen na gostovanju. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Rašišćena je deonica puta Temska Toplido koja je bila neprohodna zbog odrona stene. Ovaj posao urađen je po nalogu javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta, a za ove radove angažovan je izvođač iz programa hitnih intervencija. Prema rečima direktora ovog preduzeća Slaviše Svilarova, put je ponovo prohodan, a situacija će se na ovoj deonici i dalje pratiti. Ono što je neophodno je oprez za sve one koji koriste ovaj putni pravac, a naravno opširnije informacije o sanaciji ovog dela puta dobit ćemo sutra u jutarnjem programu. A pre 5 meseci gradska uprava aktivno je počela sa radom na realizaciji projekta izgradnje doma za starije u Pirotu. Prema rečima pomoćnika gradonačelnika Bojana Ranđelovića, pre više od 10 dana na sastanku radne grupe formirane s ciljem sagledavanja potreba starijeg stanovništva za izgradnju ovog doma, definisana je i lokacija ovog. Pre 2 nedelje na sastanku radne grupe formirane sa ciljem sagledavanja potreba starijeg stanovništva za izgradnju adekvatnog doma za starije, definisana je potencijalna lokacija za izgradnju ovog objekta. U našem srednjoročnom periodu je zacrtano da nam je prioritet upravo izgradnja ovog objekta. U međuvremenu, pre 2 nedelje na radnoj grupi smo izabrali lokaciju i trenutno je u postupku rješavanja imovinsko-pravnih odnosa kako bi se stekli uslovi da izradimo projektni zadatak i naravno da dobijemo lokacijske uslove i normalno da izradimo idejno rješenje za sam objekat. Očekuje da ove aktivnosti budu završene za 4 meseca, a do kraja godine i izrada projektno-tehničke dokumentacije. Direkcija za izgradnju grada Pirota, kome je dodeljen posao i opredeljen novac za izradu projektne tehničke dokumentacije, da do kraja godine izradi projektnu tehničku dokumentaciju. Pa ćemo po izradi projektno tehničke dokumentacije takođe da kroz kandidovanje projekta, da li kroz domaćih ili stranih fondova i programa, dobijemo sredstva za izgradnju ovog značajnog objekta koji na osnovu mnogobrojnih elaborata je potreban Pirotu i bit će kapaciteta za 100 korisnika. Podsjetimo, dom u Pirotu bit će izgrađen na zahtev građana i na inicijativu lokalne samouprave. Tim povodom pre više od 4 meseca formirana je i radna grupa koja aktivno razmatra sve aspekte realizacije projekta sa ciljem izgradnje adekvatnog smeštaja na čelu sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem.
Gradski odbor Socijalističke partije Srbije predao izbornu listu Gradskoj izbornoj komisiji za predstojeće lokalne izbore. Na izbore u Pirotu izlaze samostalno, a na listi su kandidati za sva odbornička mesta u Pirotskoj skupštini. Ova lista je juče i proglašena. Mi smo danas predali listu Ivice Dačića Socijalističke partije Srbije, prikupili zbog oko 1900 potpisa, očekujemo odlične rezultate s obzirom na odziv ljudi i naših članova koji smo imali za, da ne kažem, za 15 sata smo skupili sve ovo. To nikad nije bilo u Socijalističkoj partiji Srbije, što pokazuje da je Socijalistička partija Srbije jaka i narodna partija. Znači, mi smo uz narod, narod je uz nas i očekujem da imamo odlične rezultate na predstojećim izborima. To je 56 odbornika, od toga imamo 26 žena, to je negdje oko 46,5%. Moram da priznate, mi smo jedna od retkih partija koja ima toliko članica kod nas. I koristim priliku da i vama i svim ženama Pirota čestitam 8. mart današnji praznik. Aktivisti i kandidati za odbornike Srpske napredne stranke u Pirotu na Dan žena su na više lokacije u gradu podelili 1000 ruža pripadnicama lepšeg pola. Cilj SNS-a je da se uspostavi gotovo potpuna ravnopravnost žena i muškaraca, povećanje broja žena od 40% na listama za predstojeće parlamentarne i lokalne izbore, to i dokazuje, saopštavaju iz ove stranke. A kandidati za odbornike Srpske desnice u Pirotu povodom 8. marta našim sugrađankama juče su delili ruže i promotivni materijal saopšteno iz stranke. Navode da su u njihovom programu žene i majke u prvom planu kao stup porodice i očuvanje srpstva, a u prostorima stranke za pripadnice lepšeg pola priređen koktel. A da vidimo kakva je situacija u ostalim opštinama okruga. Opštinska izborna komisija u Babušnici do sada je potvrdila dve izborne liste za predstojeće lokalne izbore. Prva je predata odbornička lista Aleksandar Vušić za našu decu, na kojoj je prva Ivana Stojičić. Na ovoj listi su kandidati za sva 23 odbornička mandata. Druga predata i proglašena je koaliciona lista pod nazivom Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Demokratska partija Bugara. Prvi na listi je Zoran Spasić, a ova koaliciona lista ima kandidate za sva odbornička mesta u Babušničkom parlamentu. Opštinski odbor SNS u Veloj Palanci predao listu za predstojeće lokalne izbore pod nazivom Aleksandar Vučić za našu decu. Na listi su kandidati za svih 29 odborničkih mesta u Belopalanačkoj skupštini, a prikupljeno je 350 potpisa građana Bele Palanke. Listu je predao predsjednik opštinskog odbora SNS-a Goran Miljković, koji je i prvi na ovoj izbornoj listi. Listu je potvrdila opštinska izborna komisija. A prema podacima opštinske izborne komisije u Dimitrovgradu, u ovoj opštini do sada su proglašene dve izborne liste. Prva je lista Aleksandar Vučić za našu decu sa svih 29 odborničkih kandidata. Prvi na listi je Vladica Dimitrov, a druga je izborna lista Ivice Dačić, SPS, također sa kandidatima za svih 29 mesta u Dimitrovgradskom parlamentu. Prvi na listi je Zoran Gerov. Pirotskim đacima proteklih dana predstavljena je mogućnost školovanja u vojnim obrazovnim ustanovama u Srbiji. Konkurs za upis u vojne obrazovne ustanove je u toku, a predstavnici koji na neki način promovišu vojne škole su bili i naši gosti. Branislava Apostolović kadet je treće godine Medicinskog fakulteta Vojno-medicinske akademije. Posle fakulteta planira specijalizaciju sportske medicine. Ono što je mene najviše privuklo baš za VMA jeste upravo taj mali broj kadeta koji se primi. Godišnje je to oko 25 i zbog tog malog broja mi imamo veću mogućnost da naučimo i profesori su pristupačni, oni su uglavnom neki načelnici tamo tih klinika. Još jedna specifičnost je što svako ima svog ličnog mentora koga mi dobijemo na početku i on nas prati do samog kraja studiranja. Na fakultetima Vojno-medicinske akademije ove godine ima mesta za oko 200 kadeta. Vojna akademija na 6 studijskih programa prima 177 kandidata. Medicinski fakultet na integrisane studije medicine prima ukupno 25 kandidata. Da bi neko konkurisao, potrebno je zadovoljiti opšte poslove uslove konkursa. Od opštih uslova konkursa da je kandidat državljanin Republike Srbije sa prebivalištem na teritoriji Republike Srbije, da je zdravstveno sposoban, što će kasnije tokom selekcije utvrditi nadležna vojno-lekarska komisija, da nije kažnjavan i osuđivan. Dok posebni uslovi konkursa odnose se za svaki fakultet posebno, pa navešću za sam medicinski fakultet, da medicinski fakultet može upisati samo kandidat koji je završio gimnaziju, srednju školu, medicinske ili veterinarske struke.
Prijemni ispit za upis u vojne obrazovne ustanove, osim testova znanja, podrazumeva i psihološko i testiranje fizičkih sposobnosti. U toku je i prijavljivanje za upis u srednje vojne škole, gimnaziju i srednju stručnu školu. Vojna gimnazija ove godine za upis u prvi razred raspisala za 105 kandidata, 15 kandidata za drugi i 10 za treći razred školovanja, dok srednja stručna vojna škola prima 50 kandidata kroz dva smera. Da, koje su to smerovi u srednjoj stručnoj? Jedinice za elektronska dejstva i RV i PVO, ratno vazduhoplovstvo, protivvazdušnu odbranu. Pa mislim da je ovo pre svega jedan častan poziv gde se ovo jedno lepo iskustvo i pored toga vojna gimnazija ne samo što se trudi da nam da veliko znanje, ona se trudi da se mi razumemo u drugim sferama života koje ne obuhvataju samo nastavu. Konkurs za upis u vojne obrazovne ustanove u Srbiji traje do 15. marta. Srbija. U narednim minutima govorimo o 8. martu, nešto kasnije ćete da vidite kako je bilo na 8. martovskom festivalu ženskog stvaralaštva. Ovo je jedna lepa kombinacija 8. martovskih praznika i sporta. Malo smo izmestili termin za sport, potpuno opravdano, imajući u vidu da Jelica Rančić-Veljković ima trening u 19 sati. Dobro veče, hvala na vremenu. Dobro veče, Ana, hvala na pozivu. Lep povod, 8. martovski kup takmičenja u ritmičkoj gimnastici u Mladenovcu, klub ritmičke gimnastike Sirene učestvovao sa 6 takmičarki i osvojili ste odlične rezultate, ste ostvarili 3 zlata, 2 srebra i 1 6. mesto. Očekivano ili neočekivano? Pa, možemo da kažemo da smo se nadali, očekivali smo, mada devojčice su nastupale sa novim koreografijama i novim rekvizitima, znači za ovu godinu, takmičarsku sezonu. Sa ovim turnirom, pre svega da kažem, znači to je početak naše takmičarske sezone u kalendaru Gimnastičkog saveza stručnog odbora za ritmičku gimnastiku koji... Ovim turnirom počinje naša takmičarska sezona. Mi smo se spremali za ovaj turnir, nadali smo se nekim medaljama, ali u ovolikom broju i ovako dobrim rezultatima baš je veliko iznenađenje. Imate, mora se priznati, i ozbiljne takmičarke, devojčice koje, da kažemo, već jedno izvesno vreme treniraju i to vrlo predano i vrlo ozbiljno, što znači da se negde ta klica uhvatila, je li tako? Obično deca na tom nekom uzrastu, mlađi razredi, osnovne škole, još uvek istražuju, pa neka deca treniraju 2 sporta, 3 sporta, pa se tu šeta, je li tako? Pa jeste, ritmička gimnastika je takav sport, on je kombinacija plesa, baleta i gimnastike i idealna je pre svega za devojčice, znači ta gracioznost, fleksibilnost, držanje tela, ti kostimi koji devojčice vole. Da, kostimi su najprivlačniji, mora se priznati. I to dosta privlači, znači devojčice prvo kreću u grupnim vežbama, i onda tu, koliko se neka izdvoji malo talentovanija, mi tu odvajamo devojčice i počinjemo sa njima ozbiljnije da radimo. Znači, one su već tu, ove starije već devojčice koje duže treniraju, već i ozbiljni takmičari. Imamo registrovane devojčice koje su samo za, koje se takmiče samo u individualnom programu i one, evo, osvajaju medalje, uspešne se, trudimo se da napredujemo, posećujemo kampove, usavršavamo se. One su male, nisu kao... Da, ovo je tek početak praktično njihove nekakve sportske karijere. Ovo me malo gledamo kadrove sa vaših treninga i uvijek je uživanje. Čini se da negde, ono što je mene posebno obradovalo posljednjih godina je da se deca opredeljuju za gimnastiku. Da li je to ritmička gimnastika, da li je to gimnastika kao takva, ona je baza za sve sportove i to je dobro. Kažem, ako ne zbog takmičenja, bar zbog dobrog pravilnog držanja tela, zbog mnogo čega, generalno zbog zdravlja. Jeste, tako je najbolje da se krene sa bazičnim sportovima kao što su atletika, gimnastika i plivanje i deca dok su mala, tu se motorički razvijaju, dok se pronađu, najbolje da prođu te neke osnovne bazične sportove i kasnije da se opredele gde će biti neki ozbiljni takmičari, znači iz našeg kluba, znači kreću najmlađe devojčice sa 4 godina, posle, znači kad malo, ako se ne opredele za ritmičku gimnastiku, lepo je da nastave bilo kojim sportom, znači da se bave sportom, da zavole sport pre svega i da nastave da se bave sportom.
jer sport je zdravlje, ali jeste. Da? Moramo da napomenemo, Kristina Stojimenov 2010. godište, B program, prvo mesto, vežba sa loptom, jeste. Je li tako? Lelica, hoćete vi? Može. Pa evo ovako, znači u godištu 2010. Imali smo dve takmičarke, Kristina Stojmenov u vežbi sa loptom osvojila je prvo mesto i Danica Aleksić isto 2010. u vežbi sa vijačom prvo mesto i zlatne medalje. U 2009. Dunja Stamenović osvojila je prvo mesto u vežbi sa loptom. Iva Mančić 2008. godište 2008. sa devojčicama 2008. tako se ona takmiče. Ona se takmičila sa vežbom vijačom, u vežbi sa vijačom i osvojila drugo mesto. I Neda Stamenović u C programu, ona je 2013. najmlađa naša takmičarka koja je bila sada sa nama, ona je osvojila drugo mesto. Znači, Jelka, mogu da napomenem i Jelku Naravno Krstić, da. Koja je 2011. koja je imala veoma jaku konkurenciju i odvežbala je savršeno sa minimalnom greškama. Znači, stvarno, devojčica koja je lepo vežba i mala je, ali je talentovana i lepo vežba, ali ovog puta nije imala sreće i bila je jaka konkurencija, pa je zadvojila se sa šestim mestom. Znači, što se tiče i mog rada i mene lično, ja sam zadovoljna i za mene ona sija kao i ostale devojčice, iako ovog puta nije bila sa medaljom. Vi ste i napomenuli da praktično ovim osmomartovskim kupom počinje taj kalendar takmičenja, šta vam predstoji, da time zaokružimo? Krajem meseca, 29. marta, imamo takmičenje grupnih vežbi u Svilajncu, znači tu nas očekuje to državno takmičenje grupnih vežbi gde ćemo se oprobati, nadam se, sa dve ekipe, ukoliko sve bude u redu i dosta tu utiče i ometa nas rekreativna ili evo sad i ovaj koronavirus, da li će šta će biti kako, ali i grip koji je vladao, ukoliko imamo brojčano stanje dece zadovoljavajuće, jer svaku ekipu čini 8 i više devojčica, da bi takmičili, možda budemo i sa većim brojem ekipa, ali dve ekipe sigurno vodimo. Za sada toliko, je li tako? Ja, da. Nije bilo, da kažemo, negde i vremena da negde decu okupimo, a i nedovoljno prostora za sve njih, ali ćemo vas posetiti na jednom od treninga, da u stvari da zabeležimo sve ono što radite i dobro je da je tako, jer ovde se u stvari stiče osnova, a devojčica treba da bude tako i graciozna jednog dana i tako se stvari veš, baš tako. Hvala na vremenu i imate dovoljno vremena da stignete na trening. Hvala ti. Pričamo i dalje o 8. martu, ali o ženskom preduzetništvu i ženskom stvaralaštvu, jedan od festivala koji, da kažemo, već ima lepu tradiciju, ne samo u vreme 8. martovskih praznika, već i u vreme uskršnjih praznika, je festival ženskog stvaralaštva i ovog vikenda na Trgu pirotskih ratnika. Malo je kiša poremetila stvari u nedelju, ali to nije obeshrabrilo naše preduzetnice da predstave Pirotu sve ono što rade, organizator udruženje Žena Juga. Na festivalu ženskog stvaralaštva na Trgu pirotskih ratnika, prirodna kozmetika, unikatni cvetni aranžmani, lebdeće šoljice, rukotvorine inspirisane tradicijom, magneti i drugo. Svoje proizvode predstavilo je 30 učesnica iz Pirota i drugih gradova. Kažu da im ovakvi festivali znače. Ja sam na ovom festivalu izložila prstenove za salvete, podmetače za čaše, imam sad nešto novo, sam radila ove sezone lebdeće šolje i prstenove bižuterije. Kako najčešće plasirate svoje proizvode? Preko interneta većinom radimo i ovakve manifestacije naravno da nam znače. Ovo je mašinski vez, znači na peškiru trenutno samo radimo, tako da može bilo šta da se izveze, neka poruka, bilo koja aplikacija i tako. Kako plasirate proizvod? Pa trenutno ovako, samo i na internetu imamo stranicu našu i tako. Koliko znače ovakvi festivali? Mislim da znače zato što se sve manje cene ovakve vrste i poklona i proizvoda i ljudi čak tu nešto rade i neke ručne svoje, znači proizvode mislim da bi trebalo malo više da se to ceni. Pored dečjih kapica koje imamo tradicionalno za 8. mart, iako nije povod da ljudi ih kupuju stalno, sad imamo vilinske kućice koje su u stvari lampe i koje vrlo dekorativno i romantično izgledaju u bilo kojoj prostoriji. Koliko vam znače ovakvi festivali za plasman vaših proizvoda? Znače mnogo, jer ljudi onda vide
javljaju nam se, tako da prodajemo i van festivala. Raznovrsne rukotvorine izazvale su i ove godine veliko interesovanje Piroćanaca. Lepi peškiri ovakvi i, da kažem, neke sitnice. Predivno, ima sve, tako da može i nije skupo. Nije skupo, pristupačne cene. Festival tradicionalno organizuje Udruženje žene Juga, koje i na ovaj način podržava žensko kreativno preduzetništvo. Ovo je jedan vid solidarnosti našeg udruženja sa našim članicama koje stvaraju domaće radinosti. Nije samo 8. mart dan i povod kada govorimo o ovakvom vidu podrške. Ovaj datum, 8. mart, jeste važan. Ovo jesu žene radnice, one su nekada radile u pirotskim fabrikama. Zbog takve neobične ekonomske i teške situacije, one su svoju kreativnost pretočile baveći se onim stvarima koje su u stvari njihova ljubav. Iz udruženja kažu ovakvih festivala bit će još tokom godine, sledeći u vreme uskršnjih praznika. A šta je ono što vas očekuje od obrazovnih i kulturnih dešavanja narednjih dana u Pirotu? Najpre jedna predstava za decu, Carevo novo delo za mališane, ponovo na repertoaru. Ona je inače na repertoaru, samo se, da kažemo, ne igra, da kažemo, u nekim kraćim razmacima, potpuno opravdano. Imali smo premijeru nedavno još jedne predstave. Predstava počinje sutra u 12 sati, cena karte 250 dinara. Ulaznice se mogu kupiti u prostorijama pozorišta, na blagajni pred početak predstave. Ukoliko se ovo izvođenje propusti sutra, imate prilike da ovaj komad vidite ponovo u sredu od 12.30. A ukoliko ste propustili predstavu Nema dade, nema bate, možete da je pogledate u četvrtak od 19.30. Karte se, kao što sam već i napomenula, mogu kupiti u prostorijama pozorište na dan predstave do 18 sati i na blagajni. Cena ulaznice je 300 dinara. Jedna gostujuća predstava u Pirotu 19. marta, predstava Raj na zemlji u Domu vojske, termin 19.30, igraju Anja Mit i Stefan Buzurović, cena je 500 dinara, karte se mogu kupiti u Narodnom pozorištu ili na dan predstave na samoj blagajni. Organizaciji Muzeja Ponišavlja i Filozofskog fakulteta Univerziteta u Nišu u sredu u čitaonici biblioteke biće održano predavanje pod nazivom Ideja srpske državnosti. Predavač je docent na ovom fakultetu, dr. Dejan Antić. Predavanje počinje u 19 sati. A javna prezentacija projekta My Place u okviru projekta Svetionik znanja za srednjoškolce zakazana je za četvrtak 12. marta u 19. sati. Projekat realizuje Asocijacija za afirmaciju kulture, finansira ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu i prezentacija će biti održana na nešto drugačije mesto, ne u biblioteci, već u galeriji Čedomir Krstić. A galerija Čedomir Krstić uveliko se priprema za novu postavku već sutra u 19. sati. Pirotskoj javnosti, ljubiteljima umetnosti, bit će predstavljena postavka slika Biserke Petrović. Ukoliko propustite otvaranje, naravno mi ćemo biti na licu mesta da sve to zabeležimo. Inače, ova postavka bit će dostupna svim ljubiteljima umetnosti u narednih 15 dana. Ukoliko volite folklor, obradovaće vas informacija da u Pirotu nastupa nacionalni ansambl Kolo i to krajem marta, tačnije utorak 24. marta. Organizator je Dom kulture. Koncert će biti održan u sali Doma kulture, počinje u 19.30, a ulaznice po ceni od 300 dinara mogu se kupiti na blagajni Doma kulture. I na samom kraju hronike nekoliko sportskih informacija u uvodu novo izdanje emisije Sportsko srce koje je na našem programu svakog ponedeljka u 21 sat. Priča o Radničkom. U 25. kolu prve lige Radnički je i pored dobre partije u Novom Pazaru poražen od istoimene ekipe sa rezultatom 2:0.
I pored dobre i ofanzivne igre u Novom Pazaru, Pirotski radnički doživaju i drugi poraz u nastavku sezone. Novopazarci su pobedili sa 2-0, ali je jedan od junaka pobede bio njihov golman Đučić. Počelo je prilikama za radnički. Posle kornera, Šarić odlično šutira glavom, ali Đulčić brani. Posle drugog kornera na utakmici opet centrira Milenković. Novi duel Šarića i Đulčića, ali je golman Novopazaraca još jednom bio na visini zadatka. Prvu priliku za domaći tim imao je u 22. minutu Bogdanovski. Odlično su reagovali golman Kojić i Marković. Potom lep napad radničkog, ali lopta nije stigla do Vlajkovića. U 29. minutu Kojić boksuje jednu visoku loptu u svom 16-tercu, ali Vodić pokušava lobom, Kojić brani, a Gordić u nastavku akcije ne pogađa. U 32. minutu 1-0 za domaći tim, Kojić brani udarac Rubežića, ali je na loptu natrčao Gordić i savladao golmana Belih. U finišu prvog poluvremena odlična akcija i asistencija Vusljanina do Mirkovića, ali on komplikovao i šansa je otišla u nepovrat. Prvu šansu u drugom poluvremenu imao je domaći tim. Grešku Milenkovića nije iskoristio Alivodić. Kojić je dobro reagovao. Potom dve šanse za radnički. Najpre Šarić šutira preko gola, a onda isti igrač pokušava glavom, a Đulčić fenomenalno brani. I u trenucima kada je radnički imao inicijativu, Novi Pazar stiže do drugog gola. Strelac, iskusni Alivodić, za konačnih Novi Pazar radnički 2-0. U narednom kolu Beli dočekuju ekipu Zemuna. A pirotski karatista Uroš Mijalković osvojio je dve bronzane medalje na seniorskom prvenstvu Balkana koje je održano u Beogradu. Ovo je samo jedna od važnih sportskih informacija koje izdvajamo u našoj redovnoj rubrici Sportski vikend. U Beogradu je minulog vikenda održano 22. prvenstvo Balkana u karateu za senijore. Pirotčanac Uroš Mijalković osvojio je dve bronzane medalje. Prvog dana u pojedinačnoj konkurenciji ostvario je tri pobede, izgubio jedan meč protiv predstavnika Bosne i Hercegovine i morao je da se zadovolji bronzanom medaljom. Drugog dana u ekipnoj konkurenciji reprezentacije Srbije u kojoj je bio Uroš Mijalković u polufinalu je poražena od Crne Gore, a u borbi za treće mesto savladala ekipu Slovenije i tako stigla do bronze. U 21. kolu druge muške lige košarkaši Pirota su na gostovanju u Banatskom Karađorđevu savladali ekipu Sveti Đorđe iz Žitišta sa 79-76. U narednom kolu košarkaši Pirota dočekuju lidera prvenstva ekipu Radničkog iz Kragujevca. U derbiju 16. kola zone Istok futboleri Tanasko Rajića savladali su Dimitrovgradu ekipu Balkanskog sa 2-1, golovima Pešića i Vasića. Jedini gol za domaći tim postigao je Vasov. U drugom komšijskom derbiju Pirotu jedinstvo i Lužnici iz Babušnice igrali su nerešeno 1-1. Gosti su poveli golom Videnovića i slobodnog udarca, a konačan rezultat postavio je Bojan Kostić. U 17. kolu prve regionalne lige Jug seniorki gimnazijalca pobedile su Boru i stoimenu ekipu sa 53-45. Kadetkinje gimnazijalca poražene su na svom terenu od ekipe Art Basket iz Beograda rezultatom 63-52. U 14. kolu druge lige Istok odbojkaši Pirota poraženi su u hali K od ekipe Niš 2 sa 3-1 u setovima. Ženski odbojkaški klub Pirot je u okviru regionalne lige Timok na gostovanju u Kladovu savladao ekipu Đerdapa sa 3-0 u setovima. Čuli ste kolega Borivoje Petrović je dao je, da kažemo, jedan kratak pregled svih sportskih dešavanja, a naravno opširnije o sportu u novom izdanju emisije Sportsko srce večeras u 21 sat. I ovim izveštajem završavamo današnje izdanje Hronike. Tek smo načeli novu radnu nedelju. Ono što je izvesno za ovu nedelju je da nas već od srede očekuje mnogo bolje vreme. Za ostalo ćemo videti. Ja vam preporučujem da ostanete i dalje uz program regionalne televizije Pirot. Prijatno.